Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, skraćena verzija Buharije, 151. hadis. Enes radijallahu anhu priča da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio posudu sa vodom, pa mu je donesen jedan širok vrč u kojem je bilo nešto vode i on je stavio u nju svoje prste. Enes kaže, promatrao sam vodu kako mu izvire između prstiju. Procijenio sam, kaže Enes, da je bilo 70 do 80 onih koji su uzeli abdestom vodom. Ovo je znači mudžiza bila. 152. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prao se, odnosno kupao s jednim saom do 5 mudova vode, 8 do 9 litara, a uzima abdest sa jednim mudom oko 2 litra vode. 153. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činio mesh po mestama. Abdullah ibn Omer pitao je za Omera, pa mu je on odgovorio, da, kada ti sad nešto prenese od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, onda o tome ne pitaj nikog drugog. 154. Da je Amr vidio vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako čini mesh po mestvama. 155. Da je vidjen poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako čini mesh, potire vlažnom rukom po svom turbanu i mestvama. A imama se znači kaže turban. 156. Kada sam jednom prilikom bio sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem na putovanju, sagio sam se da mu skine mesto, pa mi on reče, ostavi ih jer ih obukao na čiste, to jeste pod abdestom noge. Nakon toga je učinio po njima mesk, potrao ih vlažnom rukom. 157. hadis. Da je vidio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako sječe meso ovčije plećke. Kada je bio pozvan na namaz, ostavio je nož i klanjao bez obnavljanja abdesta. 158. Da je sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem bio na putovanju u godinu u kojoj je bila vojna akcija, to jeste vojni pohod na Hajber. Kada su bili u Sahbao blizini Hajbera, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao ikindiju, a zatim zatražio hranu. Ništa osim sevika, to jeste prženog brašna, nije doneseno. Naredio je da se natop izmiješa, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo, a jeli smo i mi. Kad je nakon toga ustao da klanja akşam namaz, izaprao je usta i mi smo izaprali, a zatim je klanjao, a da nije ponovo uzeo abdest. 159. Mejmuna radijallahu anha kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kod nje jeo meso sa plećke i potom klanjao, a da nije ponovo uzimao abdest. 160. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pio mlijeko, potom oprao usta i rekao, mlijeko ima masnoć. 161. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas klanjajući zadrijema, neka legne dok mu drijemež ne prestane. Jer ko klanja spavajući ne zna da li moli za oprost ili sebe proklinje. 162. hadis. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas zadrijema u namazu, neka odspava dok ne bude znao šta uči. 163. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem uzima abdest za svaki namaz. A kako ste vi radili, upitah, nama je bio dovoljan stari, to jest abdest, sve dok ga ne bismo pokvarili, odgovorio Enes. Znači, može se uzimati namaz za namaz, a nije zato što je potreba, nego radi nagrade, radi bereketa i tako dalje. 164. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem naišao pokraj jednog zida u Medini ili Meki i čuo jaukanje dviju osoba koje su u svojim grobovima proživljavale muke, pa je rekao, u mukama su, ali ne zbog nekog velikog grijeha. Jedan od njih nije se čuvao svoje mokraće, a drugi je prenosio tuđe riječi. Zatim je zatražio jednu sirovu palminu granu, slomio je na dva dijela i na svaki mezar stavio po jedan dio. Allahu poslanče, zašto si to učinio, upita neko, nadam se da će im ove olakšati patnju dok se one ne osuše. Znači, ovo je što se vezuje za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi nećemo, znači, zabijati grane, niti može se od nas očekivati ta mudžiza, to čudo. Da ti zabiješ granu pa da olakšaju patnju dok se ne osuše. To se neće desiti. I zato su ashabi to pitali, što nisu vidjeli da to on prije radi, niti im je on to naredio da radi. Znači, ovo što se tiče samo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna. A ovo što se tiče, kaže, nisu u mukama zbog nekoga velikoga grijeha. Nije, znači, grijeh kod nas, veliki ljudi ga ne smatraju veliki, ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala to je veliki grijeh. Znači, da prenosiš riječi, nemima, to je haram, i da se nečisti sud mokraće isto, to je, znači, to je veliki grijeh, iz konteksta da možeš dobiti tu kaznu, a
nazvao ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nije veliki grijeh, pogotovo to ljudi nisu smatrali bar u to vrijeme nekom velikom stvari. Bili su blizu džahilijeta, pogotovo kaže prošao je pokraj jednog zida u Mekki. Pa ako je bilo prije hidžre, onda je jasno, jel, dok se nisu imanski, znači upotpunili i dok se nisu upotpunili, znači propisi, dok se nije moralo potpunio, jer ako je bilo u Mekki, kao što kaže u hadisu, evo Mekke, ako je bilo znači u Mekki, i to pogotovo prije hidžre, onda može znati koliko je bilo propisa objavljeno. 165. kada bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem izašao radi prirodne nužde, bilo male ili velike, ja sam unosio vodu i on bi se njome oprao. 166. da je jedan beduin ustao i pomokrio se u džami. Svijet je na njega nasrnuo, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem im reče, pustite ga, a na njegovu mokraću izlijte vedro vode ili kofu vode. Poslani ste da olakšavate, a ne da otežavate. 167. da je Kajs rekla da jednom donijela kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svog malog sina koji još nije bio počeo jesti običnu hranu. On ga je posadio na svoje krilo pa mu se dijete pomokrilo na haljine. Tada je on zatražio vode i polio to mjesto, ali ga nije ispirao. 168. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom došao do gomile smetlišta, pomokrio se stojeći, a potom zatražio vodu. Ja sam mu donio vodu i on je uzeo abdest. Znači može se i stojeći mokriti. 169. Huzejfe kaže, odmakao sam se od njega, a on mi je dao znak da priđem. Prišao sam i stao iza njega dok nije završio mokrenje, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. 170. hadis. Jedna žena je došla do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i pitala, kada neka od nas ima menstrualnu krvnu odjeću, šta da radi? Ostrugaće je, zatim je nakvasiti i isprati vodom, a potom u njoj klanjati, rekao je on. Znači, kad nestane prljaštine od krvi, onda ne mora se čita odjeća prati. Opereš samo to što je prljao. Aisha radijallahu anha priča da je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem došla Fatima bint Ebu Hubejš i pitala, Allahu poslanče, ja imam krvarenje nakon menstruacije i nisam čista. A da li ću izostaviti klanjanje namaza? Allahu poslanče sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, ne, to je krv iz krvnog kanala, a nije menstruacija. Kada ti se pojavi menstruacija, izostavlja namaz. A kada prestane, operi krv sa sebe. Okupaj se i onda klanjaj. Zatim za svaki namaz uzima abdest dok ne dođe vrijeme menstruacije. 172. Aisha kaže, zapirala sam spermu sa odjeće vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i on bi izlazio na namaz dok su tragovi od vode još bili na njegovom mjestu. Znači kad čovjek dođe, znači kad sperma njegova pane na njegovu odjeću, onda dovoljno je da opere to vodom, ako je vlažna, ako je mokra. A ako se osuši, onda je samo da ono istrlja, da okrebe i samo da nestane trag. Jer sperma sama po sebi nije neđes. Da su neki ljudi spremani u Kel ili u Rejne, a nisu podnosili klimu u Medini, došli su, znači, pa ih je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem poslao da idu sa stadom deva i da piju njihovu mokraću i mlijeko. Oni su tamo otišli i kada su se oporavili, ubili su čobana vjerovjesnikovi sallallahu alejhi ve sellem deva, a stoku potjerali sa sobom. Vijest o tome stigla je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ujutru i on je za njima poslao potjeru. Kada je dan podmakao, dovedeni su i on je naredio da im se sjeku i ruke i noge i oči sprže i oni bace na sunčanu žegu. Tražili su vode, ali im ona nije data. Ebu Kilabe je rekao, to su oni koji su krali ubijali nakon vjerovanja, povratili su nevjerstvo i ratovali protiv Allaha i njegovog poslanika. Zašto su, znači, bili ovako kažnjeni, izmasakrirani, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se masakrira? Zbog toga što je važio ovdje propis oko za oko, ruka za ruku, nos za nos. Znači, pošto su oni izmasakrili te muslimane, ovi divljaci, satanisti, ovi otpadnici, oni su, znači, te čobane pobili, otkinuli im ruke i noge i iskopali oči. Pa onda naređeno bilo da se njima isto tako otkinu ruke i noge, iskopali oči da se bače na žegu, pa su žderali, fatali s ustima kad su cijukali
sve su fatali za zemlju, tako su krpali i odošli u džehennem, ta pašća vječno i za uvijek. 173. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je sagrađena džamija klanjao u torovima ovaca. 175. Majmuna priča da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan šta raditi sa mišem koji je pao u masnoću. Izbacite ga zajedno sa onim što je oko njega i jedite ostatak svoga masla, rekao. Znači ono što je prljavo, to se odbaci. Što je došlo u kontakt sa mišem se baci, a ostalo se jede. Jer nema od čega biti prljavo. Ebu Hurere radijallahu anhu priča da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaka rana koju muslima zadobije na Allahovom putu bit će na sudnjem danu onakva kakva je bila kada je provodena. I krv će iz nje teći, boja će biti boja krvi i miris mošusa, miris miska. 176. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao neka niko od vas ni u kom slučaju ne mokri ustajaću vodu koja ne teče, jer će se možda trebati u njoj oprati. 178. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao pokraj Kabe dok se Ebu Džehl i njegova družina sjedili. U tom jedan od njih reče ostalima: koji će od vas donijeti utrobu zaklane deve toga i toga i staviti je na Muhammedova leđa kada on bude na sredi? Najzlobniji od tre družine otrčao je i čekao dok se vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nije spustio na sreždu i to mu stavio na leđa između plećaka. Ja sam, kaže Abdullah ibn Mesud, to promatrao, ali nisam mogao ništa učiniti. Volio sam da sam ih mogao spriječiti. I vidimo da je Abdullah ibn Mesud radijallahu ta'ala anhu govori istinu uvijek, da je bio iskren. I ovoga satanista ovdje, Ebu Džehla, koji je tu bio sa svojom družinom, on mu je glavu otkinuo. On je to satanistu našao smrtnim mukama, da su ga dva mladića muslimana probali sabljama i onda je ga ščepao za njegovu krmeću glavu i odcapari mu je. Odcaparao glavu toga taguta i nije mogao da je nosi kolika je glavurdina bila, pa je zavezao i teglio je i donio u Medinu i pokazao, bacio glavu toga sataniste, toga lešinara, da se vidi, znači, isto kao što je znao, znači, da su ljudi voljeli da vide mrtvo tijelo onoga sataniste faraona, tako je ovaj donio glavu ovoga sataniste Ebu Džehla i rekao. Vidimo, znači, kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, to sam promatrao, ali nisam mogao ništa učiniti. Kad je mogao da učini, u bitci na Bedru, otkinuo je glavu tome tagutu. Kaže dalje: volio sam da se i mogao spriječiti. Eto, vidimo kako je volio, da je potvrdio to kad mu se pružila šansa na bitci na Bedru, otkinuo je glavu tome. Oni su se, kaže on, počeli smijati i podgurkivati dok je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao na sreždi i nije dizao svoju glavu sve dok nije došla Fatima i izbacila mu to s leđa. Tada je on podigao svoju glavu i tri puta rekao: Allahu moj, kazni Kurejšije. Allahumma alejke bi Kurejš. I ta im je kletva pala teško. Kaže Abdullah, jer su smatrali da svaka dova u ovom gradu biva od Allaha uslišana. Potom ih je imenovao: Allahu moj, uništi Ebu Džehla, uništi Utbu ibn Rabija, Šejbu ibn Rabija, Velida ibn Utbu, Umeje ibn Halefa, Ukbu ibn Ebu Mu'ajda. Pa vidimo šta se onda desilo. Kaže dalje: kunem se onim u čijoj ruci moj život, da sam vidio one koje je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nabrao pobijene u kalibu prerušenom bunaru Bedra, kaže Abdullah ibn Mesud. A on je ovoga najvećeg šeitana od svih njih dočekao, znači, na smrtnim mukama i on mu je glavu odcapario. Eto, vidimo kako, ako je čovjek iskren, dobit će šansu. Da, ako hoće, ako je iskren, dobit će, evo, nekad se dobije opet šansa da se uradi nešto. I evo, Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu ga to ispunio. A da ne govorim još što je bio vrhunski karija, učač Kur'ana i muđahid brojni bitaka i vrhunski učenjak, da o tome još, jeli, ne govorimo. 179. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom izbacio pljuvačku u svoju haljinu. 180. Ebu Hazim prenosi da je kada je svijet pitao Sehla ibn Sada i Sandija radijallahu anhu čime je liječena rana vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, on je odgovorio: nije oprostao niko ko to bolje zna od mene. Ali je donosio vodu u svome štitu, a Fatima je saperila krv sa njegova lica. Onda je spaljena jedna slamtana kahasura
i rana je tim pepelom natrpana. 181 znači vidimo ako se ne može krv zaustaviti, ako curi puno znači onda se spali pa se metne ili da začepi krvarenje. Inače ako može samo da stane onda ne treba. Znači ovo neće naškoditi. Ako ima nešto bolje i čistije, a treba da mudžahidi nešto imaju, onda ne koriste to. Kad kaže se trebaju mudžahidi imaju, to znači treba ja i ti da damo pare za to. 181. hadis. Ebu Musa radijallahu anhu kaže da je došao kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i našao ga kako sa misvakom u ruci čisti zube izgovarajući a kao da povraća dok mu je misvak bio u ustima. Huzejfa radijallahu anhu kaže da bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kada bi ustao noću prao zube misvakom. To je bio 182, 183 da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Sanjao sam da perem zube misvakom i da su mi došla dva čovjeka od kojih je jedan bio stariji od drugoga. Ja sam ispržio misvak mlađem, ustupi starijem, rečeno mi je te ga predao starijem između njih." U nekim se stvarima znači dava prednost starijem nad mlađim. 184. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kada hoćeš ići u svoju postelju, abdesti se onako kao što se abdesti za namaz, zatim lezi na desnu stranu i reci: Allahumme slemtu veđhi ilajk wa wafadtu emri ilajk wa ljetu zahri ilajk ragbeten wa rehbeten ilajk la melđe wa la menđa mink illa ilajk. Allahumme amentu bi kitabik alladhi anzelt wa nabijik alladhi arselt fejn mutu min lejletik fa ente ala alfitra." Allahu moj, tebi se predajem i svaki svoj posao tebi provjeravam, sa nadom i strahom tebi se klanjam, utočišta i spasa od tebe nema, nego samo kod tebe, Allahu moj, vjerujem tvoju knjigu, Kur'an koji si objavio i vjerovjesnika Muhameda koga si poslao, pa ako umreš te noći, umro si kao musliman. To jest umro si alel fitra, na prirodi, na čistoj prirodi ljudskoj. Nastoj da ove riječi budu posljednje što govoriš. Znači to umrijeti al fitra, umrijeti znači na čistoj prirodi. Na tevhidu. Neki ovo kad se spominje fitra kaže u islamu, pa su onda pobrkali. Svako se dijete rodi u fitri u prirodi, pa onda kažu rodi se kao musliman. Rodi se znači bez grijeha, to je značenje. I ovdje značenje onda u čistoj prirodi znači kao čist, bez grijeha, a ne da se rodio ili ovdje kao musliman. Ovdje svakako bez grijeha odrastao musliman, čovjek koji već u islamu, jeli kao musliman u čistoj islamskoj, muslimanskoj prirodi, bez grijeha. To je, ali što se tiče djeteta, to ima neko drugo značenje, jer kad se neko rodi djetetu, ne znači da zna u islamu išta. Dijete muslimana, kad se rodi, ne znači, i pogotovo kad se kaže svako dijete, ili znači svako dijete i od židova i kršćana i hindusa i budista od međusija da je svako dijete muslimansko. Biće jedino muslimansko ako bude vjerovalo ono što muslimani vjeruju i klonu se onoga što muslimani se klone i tako dalje. Nije znači da ga samo roditelji naprave židovom ili kršćanom ili međusijom samo zato što se on rodio tu. Nije to. Nije onda ta njegova fitra prljava. O tome sam i prije govorio. Nastavlja dalje, ja sam to, kaže Elbera, ponovio pred vjerovjesnim sallallahu alejhi ve sellem, kada sam došao do Allahu moj, vjerujem u knjigu koju si objavio, rekao sam i tvoga poslanika, on reče, ne tako, nego i tvoga vjerovjesnika koga si poslao. Znači, što se tiče
da se svako dijete rodi u fitri, znači rodilo se bez grijeha, čisto bez grijeha. To je, nema nasljednog grijeha ko što to kršćani šire da ima. Ili ko što Židovi govore da su svi ljudi svinje i paščad, da su svi stvoreni da njima služe. To isto nije. A znači svako dijete mora se učiti islam, mora naučiti i mora potom raditi da bio muslima. Nije samo porođenje muslima, ne može se islam naslijediti, ne može se ni kufr ni širk naslijediti. Nego ako radiš potome i potome živiš, ufta vjeruješ, taj si. 185. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada god bi htio kupati se zbog džunupluka počinjao sa pranjem ruku, zatim bi uzima obdes kao što ga uzima za namaz, zatim bi stavio prste u vodu i provukao ih kroz korijen svoje kose, a potom bi salio 3 pregršti vode na glavu, a onda oblio vodom cijelu svoju kožu. 186. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije kupanja abdestio se onako kao što se abdesti i za namaz osim pranja nogu. Oprao bi svoj spolni organ i sve što mu je smetalo. Potom bi se oblio vodom, a onda pomakao noge u stranu i oprao ih. To je njegovo kupanje od džunupluka. Znači sve i noge samo kad bi se pomakao u stranu. A što se tiče znači onoga sve što mu smetalo, znači ako čovjek sapira sa sebe trag sperme svoje i sapira trag tečnosti ženskog spolnog organa što izađe tokom njenog orgazma. Isto tako žena spere sa sebe svoju tečnost i spere spermu svoga čovjeka. 186. Jer vjesnik sallallahu alejhi ve sellem i ja smo se kupali iz jedne posude zvane ferk, kaže Aisha radijallahu anha, iz ferk posude. 188. Aisha radijallahu anha kaže da su je pitali kako se kupa vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, pa je ona zatražila posudu sličnu savu, okupala se i oblila svoju glavu, između nje i onog koje je pitao bio je zastor. 189. Džabir kaže da je jedan čovjek upitao kupanje i da mu je on odgovorio, dovoljan ti je sav vode. Meni nije dovoljan, reče čovjek. Džabir mu odgovori, bio je dovoljan onome koji je imao bujniju kosu od tebe i bio bolji od tebe, a zatim obuče svoju odjeću i pređe pred džemat kao imam. Znači, Muhammed s.a.v. je taj koji je imao bujniju kosu i bio bolji od ovoga. Ovi neki hoće da budu čistunci time što će koristiti stotine litara vode, idu u neke džakuzije tamo i ne idu u neke bazene i to. To je sve znači pretjerivanje. 190. Da je vjerovjesnik s.a.v. rekao, što se mene tiče, ja po svojoj glavi poljevam vodu 3 puta, pokazavši to sa svoje 2 ruke. Aisha radijallahu anha kaže u 191. hadisu, kada bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem htio kupati se od džunupluka nakon spolnog odnosa ili ejakulacije u snu, zatražio bi hilab, vrstu mirisa ili nešto slično. Uzeo to svojom rukom i počeo bi trljanje sa desne polovine svoje glave, zatim lijeve, zatim sredine glave sa objema rukama. Ovdje što treba napomenuti da se može svakako koristiti sapun i s mirisom. To bi moglo zamijeniti onda ovo, a sa ciljem, jel tim hoćeš, znači zato što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to radio. A ako nema, ako je sapun bezmirisni, a malo je takih i šampona, onda da se namirišeš kasnije, jer i to je od suneta. A da izbjegavaš sapun gdje piše ono talovat, na engleskom, talovate obično, jer obično svi pišu na engleskom jeziku, a to je znači mast ona, što se nalazi u sapunu, jer poznato iz hemije da mast noća uklanja masnoću. Pa ta masnoća tu dolazi do onih životinja kao što su ovce. Znači, od halal životinje, ali obično nisu halal zaklane. Jer kad kupiš od kafira, te neće on halal klati. Prema tome, sapune te ne smiješ koristiti jer su haram, jer poznato je da se ne smije koristiti mast od životinja koje nisu zaklane halal, a koje su, znači, jeli halal same po sebi. Pogotovo ako ima nešto od krmetine, ne smiješ uzimati. Isto kao što se spominje da ima u, kad pročitaš tamo, spominje se, piše, znači, na šamponu, glikol distearat se piše, glikol distearat, znači to je od krmetine, od svinje, ne smiješ koristiti. Si ti takav šampon, to ti je haram, znači. Moraš da gledaš svaku stvar što koristiš i za ruk, i za noge, i u hrani, moraš sve te emulgatore da provjeravaš. Jer ako jedeš krmetinu, onda si krmožderac. I tako, znači, talovat ne smiješ koristiti ako nije na halal način zaklana životinja. I ne smiješ koristiti nikako glikol distearat što piše u šamponu,
jer je to od svinje. Provjeri to sam ili sama, još jedno za svaki slučaj. To je za minut preko kompjutera, preko interneta provjeriti. 192, kaže Aisha radijallahu anha, namirisavala sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa bi on obilazio svoje supruge i osvanuo kao muhrim namirisan. 193, Enes radijallahu anhu kaže, jer vjesnik sallallahu alejhi ve sellem obilazio je ukrug svoje supruge u toku dana i noći. Njih je tada bilo 11, a po drugoj predaji 9. Enesu neko reče, je li on to bio u stanju? Mi smo govorili da je njemu dato snage 30 ljudi, odgovorio je on. Znači, tako su ashabi smatrali da Muhammed s.a.v. ima snagu 30 ljudi. Kad imao, znači, 9 žena, ide sve od jedne do druge, a znamo da je rekao Muhammed s.a.v. da čovjek, znači, ne smije da napusti svoju ženu dok je ne zadovolji. Pa Muhammed s.a.v. ono što kaže, to izvrši. Po pitanju, znači, namaza, posta, zekata, džihada, tako isto spolnog odnosa sa svojim suprugama. 194. Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kao da sada gledam sjaj mirisa na razdioku kose Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je bio muhrim. 195. Znači, muhrim to u ihramima, između ostalog, znači, dozvoljeno se namirisati prije nego što ćeš ihrame nositi. Prije nego što ćeš, znači, ihrame nositi. A kad već obučeš, onda ne smiješ, onda ne možeš. A i ovdje osvano bi muhrim, znači, ako nema ihrama, znači, ne mora to, znači, ja sam samo dodao propis, znači, za ihram ovdje. Ovdje obilazio bi svoje supruge, jer svako pod ihrama ne možeš imati supruge, ovdje može drugo značenje da ima, ali, znači, ona je u ihramima, kad obuče, ne smije se mirisati. Niti smije sapun, niti šampon od mirisa. I to je taj stav, neki kažu, ako je u tome, onda može, ali onda dođe miris. Isto tako da izbjegava onaj kaladont. Ako je miris, sa mirisom, sad Allah najbolje zna, kaladont je hrana, nešto što ide u usta, usta svakako mirišu. To je, znači, možda od toga, zato nema nikakve veze, nema zato smetnje, Allah najbolje zna. Lakše bi im bilo nekako da zato nema smetnje, jer, znači, hrana svakako ima neki miris začin, ali to ne šteti. Znači, to kaladont. A što se tiče sa šampona s mirisom, to teško da može proći. Znam da neki govore da je to šampon, da je to sapun, da se ne cilja mirisa, ali ako ima mirisa, onda ima, šta ćeš? Znam ja da nećeš ti da jedeš krmetinu. Ako kupiš tamo hranu sa emulgatorima, od sladoleda do hljeba, nema slatkiša, nema gdje nema, onda ne smiješ to da jedeš. Znam ja da ti ne ciljaš krmetinu. Ako znaš da ima krmetine, ne smiješ jesti. 195. Kada god bi se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao zbog džunupluka, oprao bi prvo ruke, onda bi abdestio kao za namaz. Zatim bi prstima ruku trljao kosu. Kada bi uvjeren da je kožu pod njom natopio, polio bi po glavi vodu 3 puta, zatim oprao ostatak tijela. Znači, opereš ruke, ukloniš sa sebe tragove sperme i ženskog isto onoga tekućine od nijednog orgazma, ako ima od toga na tebi, spereš to sve, znači, prvo pa onda uzmeš abdest, pa onda čitao tijelo, znači, ono spereš glavu. Od glave pa nadolje. 196. Kada jednom proučeni kamet za namaz i safu već izravnati, izašao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz svoga stana, to jeste iz svoje sobe, imali su samo po jednu sobu, kada je stao na mjesto gdje je klanjao namaz, sjetio se da je džunup, pa nam je rekao, ostanite na svojim mjestima. Potom je otišao u stanju, okupao se i kad se vratio sa glave mu još kapala voda, izgovorio je tekbir i za njim smo klanjali. Znači, može se čovjek brzo okupati da izvrši ono što je potrebno i brzinom nije sva žurba od šejtana. Znači, negdje se treba i može požuriti. Znamo za namaz da se skrati, znači, ne da se požuri, da se prebrzo klanja, ali da se skrati, ali opet je to jedna vrsta žurbe. I onda, znači, ako kapa voda, ako je mokra kosa, znači, dozvoljeno je klanjati u tom takvom stanju, znači. Ne mora se obrisati čovjek. 197. Da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Izraelićani su se kupali nagi, gledajući jedni drugi, a Musa se kupao sam. Oni su međusobno govorili, Boga mi, Musa se izbjegava kupati zajedno s nama samo zbog
toga što je kilav. Vidjeli smo znači kakvi su to Benu Israili bili, koliko je veća i fadilet sahaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite, kupaju se i s njima čovjek koga znaju iz njihovog naroda, Allahov poslanik, i opet govore, neće da se kupa s nama, vjerovatno je kilav. Zamislite to. Pomišljaju to o svome poslaniku, da Allah sačuva. Jednog dana Musa alejhi selam se otišao kupati, a svoje haljine stavio na jedan kamen i taj kamen nestao zajedno s njegovim haljinama. Tada je Musa izašao govoreći, moje odijelo kamenu. Tako su Izraeličani vidjeli Musa i kazali, Boga mi Musa nahane. Znači vidjeli mu polni organ, vidjeli mu kako je zdrav, kako ima bić trbušne mišiće, vidjeli znači zdrave, znači polne organe, eto. I tako ti pokvarnjaci, znači morali su da vide da bi povjerovali. Kolika je prednost ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači nisu nikad tražili, ko su Benu Israili tražili, Izraeličani, daj da vidimo Allaha pa ćemo vjerovati, nego su vjerovali. I nisu nikad tražili čudo, ko su svi drugi maltene ashabi, svakog drugog poslanika tražili čudo, a ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nikad nisu tražili čudo da bi povjerovali. Opet je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao najviše mudžiza, najviše čuda od svih. I ovi da se ovim začepi usta, znači morali su da ga vide golog, da vide da je to bolje nego što oni imaju. Pa su rekli, nema mahane. Musa alejhi selam uzeo svoje haljine i počeo po kamenu udarati. Ebu Hurajra kaže, tako mi je Allah, na kamenu ima još 6 ili 7 ožiljaka od tih udaraca. 198. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada se jednom prilikom Ejub kupao nag, na njega su se sručili zlatni skakaci. Ejub ih je počeo skupljati u svoje haljine, a njegov gospodar ga pozvao, o Ejube, zar ti ja nisam dao veći imetak od toga koga ti sada vidiš? Da, tako mi tvoje veličine, odgovori Ejub, no ja ne mogu zanemariti tvoju blagodat. Znači, kad je Ejub alejhi selam kupio, početi skakavce, zato nemoj da se nekom od nas desi, ma šta će mi par, ne treba mi imetak. Pa poslije tako, jednom tako kaže, možda tako u tome stanju bude. I onda kasnije, poslije toga, bude najhalapljiviji, najgramežljiviji, bude najveći dinjalučar. Nego, ne možeš biti bolji od Ejuba alejhi selam. Pa kad je on rekao, ne tako, to, kad je rekao, znači, da, tako mi tvoje veličine, znači, dobio sam veću blagodat, no ja ne mogu zanemariti tvoju blagodat. Dobio je i bolje nešto, ali ne možeš zanemariti. Znači, imetka vas da malo. I najpobožniji čovjek koji imetka vas da malo. Uzmi ga što više možeš, pa ga podijeli više na Allahovom putu. A nemoj govoriti, ne treba mi nikako. Nego uzmi što više, pa ga daj. Tako ćeš imati veću nagradu na sudnjem danu. Nego reći, ne treba meni. Uzimaj. Što se kaže na ulici, uzimlji. Grabi sve, pa onda dijeli fise bila. Bolje nego da ostaviš. Neće neko onda doći tako dobar kao ti. Doći neki pokvarenjak, pa će pograbiti sve, neće dati nikome. 199. U godini osvojena Mekke otišla sam Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zatekla ga gdje se kupa, Fatima ga zakla. Ko je to upitao me? Upitao je Umhan, i odgovorila sam. Ona je bila čerka Ebu Taliba. Ebu Talib znači nije prihvatio islam. 200. hadis. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže da ga je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem sreo u jednom sokaku Medine, pa se, s obzirom da je bio džunup, sklonio od njega i otišao se okupati. A kada je došao, on je upitao, gdje si bio, Ebu Hurajra? Bio sam džunup i bilo mi je neprijatno da sjedim s tobom kada nisam čisto, odgovorio Ebu Hurajra. Subhanallah, vjernik nikad nije nečist, rekao je, jer vjesan se Allahom na sve. Znači, ovdje ima više značenja. Vjernik nikad nije nečist. I kad pane nečistoća neka na njega, on nije nečist, jer ima čisto srce, čisto dušu. Čisto su mu djela. To je jedna stvar. A druga stvar, nikad je džunup čovjek nije neđes. Kad je džunup čovjek, ne može da uči Kur'an, a ostalo, zikrovi, to ostalo može da se govori.